Prometej vam donosi Big Bang, što povezuje leptire i sigurnosni nadzor. Ideja je vječna s otkrićem kako i na koji način virus COVID-19 napada ljudsku stanicu. Upoznajte znanost s potpisom profesora doktora znanosti Siniše Opića. Jeste li znali znanstvenu istinu o Apis Labu? Danas se, zahvaljujući tehnologiji, nadzire i snima gotovo svaki kutak svijeta, i danju i noću. A da bi kamere davale preciznu sliku ne samo u vidljivom svjetlosnom spektru, nego i u drugim dijelovima spektra poput infracrvenog, naši znanstvenici u sklopu NATO-ova projekta Znanost za mir i sigurnost razvijaju biološki inspirirane strukture za multispektralni nadzor. Ideja koja stoji iza toga je dobivena promatranjem nekih bioloških struktura, konkretno u ovom slučaju leptirovih krila, i uočena je jedna zanimljiva, dosta složena struktura tih leptirovih krila koja je vrlo podložna fotoforezičkom efektu, odnosno uslijed osvjetljavanja sa nekom radijacijom koja dolazi kao refleksija od nekog objekta, može doći do pomaka tih sitnih ljuskica od kojih su sastoje krila, i onda holografskom interferometrijom mi možemo registrirati otklone tih ljuskica, i to nam onda može poslužiti za oslikavanje predmeta, odnosno neke scene koju želimo snimiti. Nova termografska kamera u noćnim uvjetima ne bi samo zabilježila sliku ljudi i životinja koji isijavaju toplinu, nego i hladna tijela. A da bi se to postiglo, naši znanstvenici imaju zadatak izraditi kompaktan holografski sustav koji bi služio za očitavanje upadnog kuta zračenja u multispektralnoj kameri. Mi tu koristimo dva lasera. Jedan laser se koristi za snimanje holograma, to jest analizu površine. A ta površina se u ovom slučaju obasjava drugim laserom, čime se ona dodatno zagrijava, i gledaju se efekti bazirani na promjeni faze holografskom tehnikom. Kolege se više bave tim teorijskim modelima i računanjima kako taj hologram točno izgleda, a ja se više bavim ovim eksperimentalnim postavom. A sigurno je izazov napraviti na kraju taj umjetni materijal koji treba imitirati to leptirovo krilo, da bi on mogao na dovoljno maloj skali pokazati temperaturne promjene. A na cilj je napraviti na konačnici taj termalni senzor koji će moći reproducirati temperaturu okoline po dijelovima na skali koja je preciznija od današnjih komercijalnih termalnih kamera. Međunarodni projekt omogućio je i nabavu nove, sofisticiranije opreme, pa se u ovom laboratoriju ispituju krajnje granice detekcije kamera. Ovo su tu na stolu detektori pojedinačnih fotona, koji su jako osjetljivi na svjetlost. Moramo raditi, dakle, u mraku uglavnom. Jedna tehnika koju koristimo je generacija parova fotona. Dakle, s laserom idemo u nelinarni kristal u kojem generiramo dva fotona niže energije u odnosu na koju smo ušli u taj kristal, i jedan foton nam navještuje kada očekujemo drugi foton. Dakle, to samo po sebi omogućuje eliminaciju šuma. Čak, evo, ovdje su prikazane neke slike na monitoru. Dakle, na ovoj slici se vide pruge koje su snimane upravo tom tehnikom koreliranih fotona, dok na ovoj drugoj slici ne dobijem nikakvu sliku. Dakle, omogućuje mi punu veću osjetljivost i vidljivost. Ta sama kamera je tek krajnji cilj ovog projekta, koji je možda još neizvjestan kao ishod, ali u tijeku proučavanja ovog efekta možda će se doći do nekih novih spoznaja kako uopće rade neke biološke strukture. I ona bi se mogla pokazati u nekim slučajevima superiornija, možda jeftinija nekim postojećim termalnim kamerama.